Petar i Ivan ulazili u hram upravo kada su ljudi nosili nekog čovjeka hroma od rođenja. Ovoga su svaki dan postavljali pred hramska vrata zvana Krasna da bi mogao iskati milostinju od posjetilaca hrama. Kako opazi Petra i Ivana, koji su upravo htjeli ući u hram, zamoli ih da mu dadnu milostinju. A Petar zajedno s Ivanom uperi unj pogled pa mu reče: "Pogledaj u nas." I on ih pomljivo promatraše u iščekivanju da će od njih nešto dobiti. Tada mu reče Petar: "Ja nemam ni srebra ni zlata, ali što imam to ti dajem. U ime Isusa Krista Nazarečanina ustani i hodaj." Ujedno ga uhvati za desnu ruku te ga podigne, a njemu odmah očvrsnu stopala i gnježni, pa skoči, stane i počne hodati. Zatim s njima uđe u hram, hodajući, poskakujući i hvaleći Boga. Tako ga sav narod vidio da hoda i hvali Boga. Ljudi prepoznaše da je to onaj koji je radi milostinje sjedio na krasnim vratima hrama, te bijahu preneraženi i izvan sebe od čuđenja zbog onoga što mu se dogodilo. Isusa Krista, ja te molim za sve koji upravo sada traže ozdravljenje. Zahvaljujem ti da je tvoja riječ došla u njihova srca. Molim te da ta riječ iz dana u dan odjekuje u njihovim ušima i podsjeća ih što si ti rekao o ozdravljenju. I sada ja te molim, ljubljeni Oče, da se ti kao liječnik očituješ u njihovim životima. Silom Duha Svetoga otkloni od njih svaku slabost i svaku bolest, bez obzira koliko je teška, te proizvedi zdravlje. Hvala ti da za tebe ništa nije preteško, jer ništa nije nemoguće tvome Svetom Duhu. U ime Isusa Krista, ja zapovjedam sada da odstupi od vas svaka slabost i svaka bolest. U ime Isusa Krista ja zapovjedam svakom raku, svakoj uzetosti, svakoj bolesti, svakom duhu mučenja, svakom duhu ovisnosti i svim ostalim zlim duhovima, odstupite od njih. Odlazite zaovijek i ne vraćajte se više. Snagom Isusovog autoriteta ja lomim svaku neprijateljsku silu te zazivam moćnu Kristovu krv. Objavljujem oslobođenje i ozdravljenje zarobljenih i bolesnih. U ime Isusa Krista, snagom Isusovih rana, primite sada iscjeljenje u duhu, duši i tijelu. U moćno ime Isus,
Vi ste sada oslobođeni, izliječeni.